Knjiga Jezrina 4. Protivljenje obnovi. Ali neprijatelji Judi i Venijamina su čuli da je narod iz iznanstva počeo da zida dom za Gospoda Boga Izraeljevog. Pa su pristupili Zorobabelju i glavarima otačkih domova. Rekli su im, dajte nam da i mi zidamo sa vama, jer i mi poput vas tražimo vašeg Boga i žrtvujemo mu još od vremena asirskog cara Esaradona koji nas je ovde doveo. Ali Zorobabelj, Isus i ostali glavari otačkih domova Izraelja su im odgovorili, nije vaše da sa nama zidate dom za našeg Boga. Mi ćemo sami zidati za Gospoda Boga Izraeljevog, kako nam je zapovedio car Kir, car Persije. Tako je narod zemlje počeo da obeshrabruje poduhvate Jevreja i zastrašuje ih da zidaju. Unajmljivali su savetnike protiv njih da bi ih osujetili u nameri za sve vreme persijskog cara Kira do vladavine persijskog cara Darije. Protivljenje za vreme Kserksa i Artakserksa. Za vreme vladavine Artakserksa, na početku njegovog carevanja, napisali su tužbu protiv stanovnika Jude i Jerusalima. I za vreme Artakserksa su pisali Vislam, Mitridat, Taveilo i ostali njihovi drugovi Artakserksu, caru Persije. Pisano je aramejskim pismom i prevedeno je na aramejski jezik. Reum, glavni upravitelj i pisar Simsaj su napisali sledeće pismo protiv Jerusalima, caru Artakserksu. Od Reuma, glavnog upravitelja, Simsaja, pisara i ostalih njihovih drugova, sudija i namestnika, onih iz Oreha, Vavilonaca, žitelja Susana, to jeste Lamaca, ostalih naroda koje je poveo izdanstvo, Asenafar, veliki i slavni, i nastanio ih u gradove Samarije i ostalih s područja preko reke. Evo, ovo je prepis pisma koji su poslali caru Artaksercu. Tvoje sluge, ljudi s područja preko reke. Evo dakle, neka zna car da Jevreji koji su došli k nama s tvoje strane, dođeše u Jerusalim da zidaju grad pobune i zla, da obnavljaju zidine, da su one završene i da su temelji obnavljeni. Neka zna car da, ako se ovaj grad sazida i zidine završe, oni neće više davati danak, porezi carinu, pa će careve riznice biti oštećene. A pošto smo odani dvoru, nedolikuje da gledamo ovo bešćašće prema caru. Zato ti o tome javljamo i šaljemo care. Neka se istraži u dnevnicima tvojih predaka i pronaći ćeš u istim i znaćeš da je ovaj grad, grad buntovnički, na štetu carevima i pokrajinama. Da je u njemu oduvek dizana pobuna, zbog toga je ovaj grad i bio razoren. Zato obaveštavamo cara da, ako se ovaj grad sazida i zidine završe, ti više nećeš imati imanja na području preko reke. Car je poslao odgovor Reumu, glavnom upravitelju, i pisaru Simsaju i ostalim njihovim drugovima koji su prebivali u Samariji i ostalim s područja preko reke. Mir, evo, pismo koje ste nam poslali je jasno i glasno pročitano predamno. Izdao sam zapovest da se sve istraži i otkrili su da se ovaj grad oduvek dizao protiv careva, da se u njemu zbivao ustanak i pobuna. Silni carevi su vladali Jerusalimom i imali vlast nad svim područjem preko reke, pa su im plaćali danak, porez i carinu. Sada izdajte zapovest da ti ljudi obustave izgradnju tog grada dok ja ne zapovedim. Pazite da u ovome ne budete nemarni, jer zašto bi carsko dobro bilo sve više na šteti i gubitku? Prepis ovog pisma cara Artakserksa je naglas pročitan pred Reumom, Simsajem, pisarem i njihovim drugovima. Oni požure u Jerusalim ka Jevrejima, pa ih zaustave oružjem i silom. Tada su obustavljeni radovi na Božijem domu u Jerusalimu, a obustava je potrajala do druge godine vladavine persijskog cara Darija.